Maksimalna maloprodajna cijena evrodizela bit će viša u narednih 7 dana i to za 3 dinara, iznosit će 186 dinara za liter, dok će benzin poskupeti za 2 dinara i koštaće 178 dinara. Cijena barela ove sedmice bilježi rast, premašuje 81 dolar. Nove cijene se objavljuju svakog petka do 15 časova. Vlada je produžila uredbu o ograničenju cijena naftnih derivata do kraja jula.